Usvojeni budžet opštine Tesli za 2018. godinu u visini od 17 miliona i 250 hiljada konvertibilnih maraka procijenjen je realnim, gledajući sveukupnu ekonomsku situaciju. Budžet bi trebalo da obezbedi funkcionisanje svih vitalnih funkcija opštine koje čine život lokalne zajednice, pri čemu će se 25% budžetskog okvira izdvojiti za socijalna davanja, ali i značajna sredstva za razvoj, odnosno kapitalna ulaganja. Osim redovne budžetske stavke u visini od milion konvertibilnih maraka, za razvoj su predviđena i sredstva koja nisu direktno vezana za budžetski okvir. To je nešto što zaista predstavlja krupne projekte na prostoru opštine Tesla. Riječ je o regulaciji korita Velike Usore u urbanom dijelu opštine Teslić i riječ je o nastavku projekta vodosnadbijevanje kanalisanja na prostoru opštine Teslić. Ta dva projekta nisu u okviru budžeta, a predstavljaju vrlo značajne komunalne objekte koji će u narednom vremenskom periodu značiti mnogo za ukupan razvoj opštine Teslić. Na ovoj sjednici jednoglasno je usvojena strategija razvoja opštine za period od 2018. do 2027. godine. Strategija je usmjerena na tri ključna cilja, a to su privredni i društveni razvoj, kao i razvoj komunalne infrastrukture i životne sredine. Svi programi i projekti planirani za naredni desetogodišnji period procijenjeni su na 50 miliona maraka. Strategija je rađena tako da su strateški ciljevi definisani na nivou od 10 godina, a ovi operativni ili sektorski ciljevi oni su definisani na nivou od 5 godina. Smatram da je strategija urađena kao rezultat ideja i zahtjeva najšireg slojeva opštine Tesla. U sklopu dnevnog reda ove sjednice izmijenjena je odluka o određivanju radnog vremena u ugostiteljskim objektima koji se nalaze u zgradama kolektivnog stanovanja. Radno vrijeme je standardno kao i za sve objekte sličnog tipa, s tim što nema mogućnost produženja, znači u zimskom periodu to je nekih 10 časova, u vikendom 11, a u ljetnom periodu naravno produžuje se za 1 sat. Na ovom skupštinskom zasjedanju donesena je i odluka o subvencionisanju vodnih usluga korisnicima socijalne zaštite, tako da će ta lica mjesečno biti oslobođena plaćanja po 3 kubna metra utrošene vode.